prva diplomatska regata u Crnoj Gori organizovana je u Boki Kotorskoj na inicijativu njemačkog ambasadora Piusa Fischera. NVO Diplomatic Regatta Club je bio organizator manifestacije, čiji su članovi osim ambasadora Njemačke bile i druge diplomate i ljubitelji jedrenja iz Crne Gore, iz privrednog i političkog života. Među učesnicima su bili i ambasadori Amerike, Austrije, Slovačke, Velike Britanije i bivši italijanski ambasador te oko 30 članova diplomatskog kora. Tu su se našli i predstavnici političkog i privrednog domena. Učesnik regate bio je i princ Nikola Petrović Njegoš, koji do sada nije imao priliku da učestvuje na regati Bokokotorskim zalivom. Regata je startovala i s portom Montenegra sa 10 jedrilica. This was an initiative born in the German embassy together with Dr. Mladen Filipovic to organize a diplomatic regatta bringing together business representatives of Montenegro with diplomats posted here. We had a wonderful day today. It was an October day with sun. It was very hot, very beautiful, spectacular views on the Lofoten mountains. The only problem we had no wind today. So that's why the trophies in the end could not go to the fastest boat. We had to actually have different categories according to which we distributed the prizes. And the regatta was an excellent opportunity for informal chats between diplomats and business representatives. Ukrcavanje učesnika regate počelo oko 10:30 časova u Marini Porto Montenegro, nakon čega su brodovi krenuli ka akvatorijumu Tivatskog zaliva. Odatle, kroz kanal Verige, oko ostrva Sveti Đorđe i Gospa od Škrpjele i nazad, takmičilo se 10 jedrilica koje su pratile dva veća jedrenjaka. Cilj regate je, kako ističu, da se stvori forum u kome će donosioci odluka u oblasti diplomatije, politike i biznisa u opuštenoj sportskoj atmosferi produbiti svoje kontakte. Sledeće diplomatske regate mogu, ukoliko postoji mogućnost, postati sastavni dio kalendara sportsko-kulturnih događaja u Crnoj Gori. Organizacija diplomatske regate je jako važna za produžetak turističke sezone u skladu sa jasno definisanom reformom u turizmu. Ovo je jedna od aktivnosti koje ministarstvo jako pozdravlja i slične manifestacije se pozdravljati u narednom periodu. Uspjeli smo da turistička sezona traje mnogo duže nego što je bilo u prethodnom periodu. Na taj način i projekti koji su vezani za investicije i aktivnosti koji su vezani za turizam su mnogo isplativiji nego u prethodnom periodu. Zbog toga ćemo ovakve projekte u buduće maksimalno podržavati. Ministarstvo turizma i održivog razvoja cijeni angažovanje diplomatskog kora koje je vezano za realizaciju ovakvog projekta. Smatramo da ovo treba da bude tradicionalno i dogovaramo se da slična regata se organizuje na Skadarskom jezeru. Iako je nosila takmičarski naziv, regata je zapravo bila revijalnog karaktera. U večernjim satima za sve učesnike diplomatske regate organizovana je kapetanova večera. U drugom dijelu druženja uručene su i simbolične nagrade, a kako je organizator saopštio, takmičenja nije bilo, pa stoga nije bilo ni nagrada te vrste.